Sve više žena u Srbiji pokreće sobstveni posao i sa uspehom opstaje na tržištu, a neretko one odlučuju i da kreiraju sobstvene poslove kako bi probile barijere i imale pristup vodećim pozicijama. Kako su danas žene u preduzetništvu suočene sa raznim izazovima, u mnogim zemljama je potrebna podrška kako bi ostvarile svoje poslovne ciljeve. Od 2017. godine osnovano je i udruženje Biznis na štiklama koje pruža dodatnu edukaciju kao i razmenu iskustava sa uspješnim poslovnim ženama. Do sada žene su bile samo vlasnice nekih firmi gde se moglo koristiti za bespovratna sredstva, a danas zaista žene učestvuju 100% u organizaciji takvih firmi. Iz ovog udruženja ističu da je osim otvaranja preduzeća za žene mnogo važnije kretanje i umrežavanje sa drugim preduzetnicima, kao i sa raznim drugim institucijama koje mogu da im pomognu. Kroz udruženje je prošlo preko 5000 preduzetnica. Svakim danom sve više i više žena nam se javlja da dobiju razne informacije za podizanje poslovanja. Kod nas u udruženju postoje preduzetnice koje se bave konsultingom, zatim pisanjem projekata za bespovratna sredstva i to je nešto što je uvek aktuelno. U prethodnom periodu Udruženje Biznis na štiklama organizovalo je radionicu u Novom Sadu i Kragujevcu i to o alternativnom načinu finansiranja, te su tako došli i do zaključka da je osnaživanje žena u preduzetništvu neophodno i u manjim urbanim sredinama, kao i da u ostalim gradovima postoji potreba za organizovanjem sličnih događaja, jer za većinu žena ravnoteža između poslovnog i privatnog života predstavlja ključni faktor u odlučivanju da li će pokrenuti sopstveni biznis ili ne.